U prethodnim mjesecima poremećeni su tokovi isporuke energenata širom svijeta, čemu doprinosi višemjesečna invazija Rusije na Ukrajinu. Ne nazire se kraj invazije, pa samim tim ni kraj problema sa isporukom plina iz Rusije ka drugim zemljama. Također je slična situacija sa električnom energijom, pa se mnoge zemlje koje zavise od isporučilaca van matične zemlje pribojavaju nestašice. Skoro niko sada ne može sa sigurnošću tvrditi da će imati dovoljne količine energenata tokom predstojeće jeseni i zime. Zemlje čak predviđaju i mogućnost obavezne uštede ukoliko dođe do nestašice. Postavlja se pitanje kakva je situacija u našoj zemlji. Ono što stručnjaci navode je da je Bosna i Hercegovina zavisna o ruskom plinu, ali da nije veliki potrošač. Kada je u pitanju isporuka električne energije, baš što se tiče Federacije Bosne i Hercegovine, iz Elektroprivrede Bosne i Hercegovine potvrđuju da je snabdijevanje stabilno i sigurno. Elektroprivreda za ovaj naredni period, dakle za zimu koja nam prestoji, prvu polovinu naredne godine, osigurala dovoljne količine i uglja i politike trgovine energijom koja će omogućiti da se obezbijedi stabilno i sigurno snabdijevanje stanovništva Bosne i Hercegovine, odnosno Federacije Bosne i Hercegovine električnom energijom i naravno toplinskom energijom gradova Tuzla, Lukavac i Kakanj koji se griju iz termoelektrana u Tuzli i Kakanju. Termoelektrane će biti snabdjevene dovoljnom količinom uglja jer su isporuke iz rudnika posljednjih mjeseci bolje nego ranije. Povoljni vremenski uslovi su doprinijeli oporavku rudarske proizvodnje, navodi Salkić. Depoji su koliko toliko oporavljeni u odnosu na neki raniji period i mislim da sa ovim što sada imamo možemo biti sigurni da ćemo iz ove zime izaći sigurno kada je isporuka električne energije u pitanju. Ono čega se građani pribojavaju je da će doći do poskupljenja struje. Za sada, potvrđuje Salkić, nisu planirane više cijene od trenutnih. Elektroprivreda Bosne i Hercegovine nije podnijela zahtjeve za izmjenu tarifne metodologije, odnosno za izmjenu cijene za domaćinstva. I to će se naravno raditi u koordinaciji i dogovoru sa vladom Federacije Bosne i Hercegovine koja vodi jednu sveopštu socijalnu politiku i vjerovatno će se i to sagledavati u kontekstu opšteg inflatornog efekta kojeg imamo prisutno u Federaciji Bosne i Hercegovine. Tako da to pitanje ostavljamo za neki naredni period. U ovom momentu nemamo podnesen zahtjev za izmjenu tarifne metodologije, odnosno za poskupljenje električne energije. I za privredu cijene ostaju iste, a Salkić napominje da se ugovori s privrednim subjektima potpisuju na godinu kada se definišu cijene isporuke električne energije.